Jedna je baka odlučila napraviti jednostavan eksperiment. Pila je jogurt baš svaki dan. Ono što se dogodilo u njezinom tijelu nakon nekoliko tjedana pokazuje moć pravilne prehrane. Promjene unutar njezinog organizma dokazuju koliko malo treba za bolju vitalnost u trećoj dobi. S godinama naš probavni sustav prirodno usporava. Ravnoteža bakterija u crijevima se mijenja, pa se javlja težina i nadutost. Kada svakodnevno pijete jogurt, vi zapravo unosite žive kulture korisnih bakterija. Ti probiotici aktivno pomažu u razgradnji hrane. Oni potiču redovitu probavu i brzo smanjuju nelagodu u želucu. Dobrobiti za trbuh su tek početak cijele priče. Velik dio našeg obrambenog sustava nalazi se upravo u probavnom traktu. Zato redovita konzumacija jogurta izravno podupire imunitet i štiti starije osobe od infekcija. Ovaj mliječni napitak bogat je visoko kvalitetnim bjelančevinama. Tijelo u starijoj dobi njih puno lakše probavlja nego teško meso. Te su bjelančevine ključne za očuvanje mišićne mase. One starijim osobama daju prijeko potrebnu snagu i stabilnost pri kretanju. Osim toga, jogurt je prirodna riznica kalcija, fosfora i vitamina B skupine. Kada ovi nutrijenti uđu u krvotok, oni kostima osiguravaju čvrstoću. Time se aktivno smanjuje rizik od osteoporoze i opasnih padova. Istovremeno minerali poput kalija iz jogurta pomažu u održavanju normalnog krvnog tlaka i tako rasterećuju srce. Koji je jogurt najbolji izvor za postizanje ovih rezultata? Najvažnije je izbjegavati voćne i prerađene jogurte. Oni su često puni dodatnih šećera i umjetnih zgušnjivača. Najbolji i najsigurniji izbor za starije osobe je obični prirodni jogurt. Odličan izbor su i tradicionalni kefir ili gusti grčki jogurt bez ikakvih dodataka. Ovi proizvodi zadržavaju zdrave mliječne masti koje su važne za energiju. Kada se u jutarnju rutinu uvede samo jedna šalica čistog jogurta, stariji organizam dobiva neprocjenjivu podršku. Rezultat su lagan osjećaj u trbuhu, čvršće kosti i stabilna energija za cijeli dan.